19 je sati 30 minuta, ovo je dnevnik federalne televizije. Vijesti dana. Srednjoškolci iz Banja Luke u Italiji doživjeli nesreću, autobus potpuno izgorio, povrijeđenih nema. Delegacija Velike Britanije u Bosni i Hercegovini poručila otkloniti vizne poteškoće između zemalja. Siniša Mali će uskoro biti novi ministar financija u vladi Srbije. Denisu Zvizdiću uručena povelja Zlatna Ahdnama, jedan od najbitnijih historijskih dokumenata naše zemlje. Autobus koji je prevozio više od 50 učenika ekonomske škole iz Banja Luke zapalio se i izgorio u Italiji. Povrijeđenih nema, a saobraćajna nesreća se dogodilo kada se motocikl nakon suda u matičnoj kući, što se inače ne dešava tako često. Konvencije, referendumi, preokreti, raskrsnice. Gost emisije Pošteno Denis Bećirović, a za emisiju govore i Bakir Izetbegović, Šefik Džaferović i Osman Brka. Pošteno je na programu odmah nakon dnevnika. A u dnevniku toliko sportske novosti. Večeras vam donosi Danijela Mijatović. Hvala na pažnji i doviđenja. Dobro večer, poštovani gledaoci. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine odigrala je u Zenici prijateljski duel sa Crnom Gorom, koji je završio bez pogodaka. Sutra u Tuzli počinje IHF EHF Women's Trophy, rukometni turnir za juniorske ženske reprezentacije. Goste našeg trećeg dnevnika su selektorica Kornelija Rajković-Leko i Sanja Bajgorić, pomoćni trener. Toliko za sada. Vidimo se u dnevniku 3. Hvala na pažnji i doviđenja. Pošteno, večeras nakon Dnevnika 2. Dobro večer. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. U poslijepodnevnim i večernjim satima ponegdje sa lokalnim pljuskovima. Najtoplije je bilo u Banja Luci, gdje je najviša dnevna temperatura iznosila 28 stepeni. Sutra će u našoj zemlji jutro biti sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. U drugoj polovini dana prognozira se jače naoblačenje koje će usloviti kišu, pljuskove i grmljavinu. Vjetar slab do umjeren istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnje temperature kretat će se od 10 do 16, a najviša dnevna do 32 stepena. U Sarajevu jutro sunčano, a u poslijepodnevnim satima očekuje se jače naoblačenje koje će usloviti lokalne pljuskove. Jutarnja temperatura 14, a najviša dnevna oko 26 stepeni. Za srijedu i četvrtak meteorolozi najavljuju sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. Lokalni pljuskovi mogući su u poslijepodnevnim satima. Maksimalne dnevne temperature kretat će se do 30 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.